ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله سبحانه وأطيعوه واعلموا أنه يقول في كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الدين عند الله الإسلام. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svjetova, osim kojeg drugog Boga nema. Salavat i selam neka je na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe, one poslije njih i sve one koji su i koji će slijediti uputu do dana sudnjeg. Upućen je onaj koga Allah uputi, a ostao je u zabludi onaj koga Allah ostavi u zabludi. I kao takav Allahu ne može uzrokovati štetu, uzrokuje štetu samo sam sebi. Svako vrijeme ima svoje poteškoće. Svako vrijeme ima svoje izazove. Pa nekako svakoj generaciji se čini da je ono njihovo vrijeme teže od vremena prije njih i da neće biti težeg vremena do sudnjeg dana. Međutim, ne možemo ni pomisliti da je nama teže nego što je bilo ashabima drugog Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Generacijama poslije koji su imali zadaću primjerice da utabaju put onima poslije sebe vjerno prenoseći ono što je trebalo sačuvati od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je velika odgovornost. Sjetite se zapisivanja Kur'ana kada Huzeyfe bin Ljeman kaže tako mi Allaha da su mi dali da brdo prenesem s mjesta na mjesto, ja bi radije to nego što su mi dali ulogu da kodeksujem Kur'an, da ga skupim u jednu zbirku. Pa osvajanja kasnije i tako dalje i tako dalje. Hoću ovo da dam kao uvod u jednu dilemu koja se javlja kod neke naše braće, a koja se ne javlja prvi put. Koji insan pita svakakva pitanja, pa mu i to dođe. Naime, o čemu se radi? Daćete neke, kažu što nam Allah dovu ne prima. Mi molimo Allaha. Što li nam Allah dovu to ne prima? Mi molimo danju, noću, heftično, mjesečno, stalno. Ali Allah ne prima dovu. Ili se to njima tako čini? Neprimanje dove jeste jedno stanje koje bi kazali stanje bolesti od strane onih koji upućuju dove. Vi znate, kineska medicina je vrlo popularna. Zašto? Jer ima dobre rezultate, pogotovo u današnjem vaktu. Dođe čovjek, kaže boli ga glava, onaj kineski doktor ne da njemu tabletu da ga prođe glava, nego čeka kada vidimo što tebe glava boli.
Šta je razlog da tebe glava boli? Pa nađe tamo, ne znam, bubreg ne funkcioniše kako treba, pa se to odrazilo na glavu. Kao, ovo je razlog što tebe glava boli. Ima razlog zašto Allah dovu ne prima. Ne zaboravi, brate i sestro, dova, primljena dova, je projekat na kom ja i ti moramo raditi. Na kom moramo raditi. Ovo pitanje postavljeno je davno još Ibrahimu bin Edhemu, koji živi u 2. stoljeću po Hidži, koji je bio jedan istaknuti alim, ali je se i dokazao konkretnim činom u svom pobožnjačkom životu. Naime, on je bio princ, što bi mi kazali, prestolonasljednik. Čekalo ga prijestolje, vlast, da ima šta hoće. On se toga odrekao jer je to smatrao da će mu biti prepreka iskrenom robovanju Allah. Kaže, ja to neću. Odo ja vamo putem za koji mislim da je bolji, na koji ću na lakši način zadovoljiti svoga gospodara. I njemu kao alimu dolaze ljudi i pitaju ga, Ibrahime, fama baluna neda'u fala yustajabu lana. Šta je to sa nama? Gdje je problem? Mi učimo dove, ali nam Allah ne prima te dove. Kaže on, li eđli hamseti ešija. To vam se dešava zbog 5 stvari. Zbog 5 stvari. 5 je uzroka zbog kojih vam Allah dovu ne prima. Jer ne zaboravite, Allah u Kur'anu kaže ud'uni esteđib lekum. Vi me pozovite, ja ću vam se odazvati. Sad onaj ko je laik, kaže šta je sad ovo? Allah obećao da će se odazvati. Ali sjetite se šta smo sinoć govorili. Allah će primiti i odazvat će se, ali kome? Jesi li ti od onih kome je sada Allah odazva? Allah je obećao da će se odazvati, ali ti treba da poradiš na to jesi li od onih kojima će se Allah odazvati. Kaže on prva stvar. Araftumullaha falam tu'addu haqqahu. Spoznali ste Allaha i vjerujete u Allaha. Tvrdite nema drugog Boga osim Allaha, ali mu ne date njegovo pravo. Vjerovat u Allaha znači bezkompromisno, bezuvjetno Allahu priznati njegovo pravo, da je on gospodar, da samo je on zakonodavac preko svoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da nema tamo nekih drugih zakonodavaca koje ja priznam javno ili tajno, da robujem samo Allahu. To je moja zadaća, zbog toga sam stvoren, zbog toga me Allah poslao na ovaj svijet. Je li ja to ispunjavam? Prvo, je li ja shvatam to ko svoju misiju ovdje? Jesam li ja ovdje da robujem Allahu ili sam ja ovdje zbog nečega drugog? Ako sam ja zbog nečeg drugog, ja sam fulio svoju misiju u startu. Ja sam otišao ulijevo odmah. Ja sam propustio i promašio svoju džadu. I šta onda da očekujem? Ti idi krivim putem, ti nikad nećeš doći do svog odredišta. To je, kaže, prva stvar. Druga stvar. وَقَرَأْتُمُ الْقُرْآنِ فَلَمْ تَعْمَلُوا بِهِ. Učite Kur'an, ali po njemu ne postupate. Učite Kur'an, ali po njemu ne postupate. Vidite, da Bog to možemo kazati drugačije. Da Bog to možemo kazati drugačije. Današnje stanje nas kao umeta jeste teško. Stanje nas kao umeta jeste teško. 90% izbjegličke populacije u svijetu su muslimani. Muslimani spadaju u najnepismeniji narod na dunjaluku. Mi kojima je prva objava bila uči. Više od 50% muslimanskih žena ne znaju čitati ni pisati. To su poražavajuće informacije. To je nešto za sjesti i plakati. Ali,
Kaže, bilo je i gori stvari. Bilo je, sjetite se kad su Mongoli do zemlje sravnali Bagdad. Kad su za 40 dana pobili 1.800.000 muslimana. Za 40 dana. Tu dođe Haman koliko? 50.000 dnevno. Pa je opet ovaj umet preživio. Ali, i često ne shvatamo Kur'an ozbiljno i ne shvatamo ga, kazat ću, aktivno. Nama je plaho fino, dođe neko prouči ašere iz Kur'ana, sve je to lijepo, ali puna ljepota Kur'ana jeste u tome da se Kur'an primjenjuje, da se primjenjuje u život. Zato je objavljen da se primjenjuje. Kaže Hazreti Omer, kad god su muslimani tražili izlaz u nečemu drugom, mimo Kur'ana, Allah je ponizio. Sad uzmite ovo i uporedite s današnjim vaktom, ja nemam šta puno pričati. Nikad se Kur'an više nije učio, a nikad se manje nije primjenjivao kao danas. Uzmite vi da nikad muslimana na zemaljskoj kugli nije bilo više nego danas. Nikad nismo bili više poniženi nego danas. Nikad se Kur'an više nije učio. Nikad se manje po njemu nije postupio. Eto razloga. Zašto je stanje ovako? Kaže dalje Ibrahim bin Edhem, وَقُلْتُمْ نُحِبُّ الرَّسُولِ وَتَرَكْتُمْ سُنَّتَهُ. Vi tvrdite da volite Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali ste napustili njegov sunnet. Napustili ste njegov sunnet. Isto kao i Allaha nije dovoljno govoriti ja volim poslanika, niti donosi salavate na njega, a ne živjeti onako kako je on živio. I ne zaboravite, alejhi salama su zvali El Emin, prije nego što je postao Božji poslanik. Ljudi koji su ga proganjali, držali svoje depozit kod njega koliko su mu vjerovali, koliko je bio pouzdan. Često nekad griješimo pa običnoj formi života Allahova poslanika dajemo prioritet njegov suštini njegovog bića. Ali to je, odnosno sunet, to je priča sada za sebe. Ja hoću da kažem da poslanik sallallahu alejhi ve sellem mora biti prisutan u našim životima onda kad ustanemo, kad radimo, kad nešto ne radimo zato što je tako alejhi selam radio, kad s ljudima poslujemo, kad s ljudima razgovaramo, kad u kuću ulazimo, izlazimo, kad se ophodimo sa svojim hanumama, sa svojom djecom, sa svojim prijateljima i neprijateljima. Sve je to sunnet. Sve je to važno. Sve je to pravi put. Iz toga Ibrahim bin Edhem kaže, ne možete govoriti da volite alejhi selama, a napustili ste njegov sunnet. To je jedan od razloga zašto Allah dove ne prima. Slušajte dalje. Kaže, وَقُلْتُمْ نَلَعْنُ إِبْلِيسِ وَأَطَعْتُمُ. Kažete, mi proklinjemo Iblisa, šejtana, a slijedite ga. On vam najbolji ahbab, šejtan, Iblis. A kažete, proklinjemo šejtan, nalet ga bilo, lanetullahi alejhi, šejtan. A kad pogledaš šta on radi, samo što se šejtan ne vidi. Sve što radi naopako. Kaže se u jednoj predaji Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo jednog ashaba kako priziva prokletstvo na šejtana. Kaže njemu alejhi selam, bolje traži zaštitu od šejtana kod Allaha. Ne možeš ti Iblisa proklinjati. Allah je prokleo Iblisa i to je gotova stvar. Nego ti traži zaštitu od Iblisa kod Allaha. Traži da to ona praktičnost Islama, to ono što čovjeku treba, to ono od čega će imati koristi. Jer, vidite, biznis sa šejtanom je vrlo opasna stvar. Ti ne možeš sa Iblisom biti ahbab, ni će on tebi biti ahbab. To je odnos gospodara i roba. Koga šejtan kaže zauzda, ne možeš ti biti sa njim jednak, nego će te vući ko na uzdi. I što si bliži šejtanu,
dalji si od Allaha. Što si bliži Allahu, moraš biti dalji od šejtana. To je onaj izbor koji čovjek mora praviti. I dakle, vidite da puko proklinjanje šejtana na jeziku samo nema nikakve koristi ako ga je čovjek uzeo ko prijatelja, odnosno na uzubillah ko svoga Allaha, odnosno gospodara. I zadnja stvar, kaže Ibrahim bin Edhem, kaže taraktum ujubekum wa ahadtum fi ujubin nas. Pustili ste, zanemarili ste svoje mahane, a bavite se mahanama drugih ljudi. Ovo je isto jedan praktičan problem. Naš problem. Nažalost, neki od nas se postavljaju isto kao da je Allah poslao da tamo counting, da broje greške drugih ljudi, kao da je to njihova misija na ovom dunjaluku. A svoje greške i ne vide, prekrižili. Nema deftera za moje greške, a ima defter za greške drugih ljudi. Kaže Hasan el-Basri rahimahullah, vjernik, vidi svoj grijeh, kaže, ko brdo, koje samo što se nije na njega srušilo. Zašto? Zato što se boji svog grijeha, zato što zna da je to pogubno za njega. A kaže munafik i griješnik isto vidi svoj grijeh ko muhu na nosu, samo ovako mahne prstom i ode muha. To on tako sebi zamišlja, a to nije tako. Grijeh je brdo, što ga neko vidi ko muhom, to je sada problem njegov. I nekako mi svojatamo džennetom i džehennemom. Nekako mi sebi dajemo za pravo da kažemo ovaj će u džennet, ovaj će u džehennem. Vi znate da je čovjek otišao u džehennem na sudnjem danu zato što je svom bratu griješniku rekao od tebe nema ništa, ti ćeš u džehennem, pa Allah obrnuo im uloge. Ovaj što je šutio i priznao svoju grešku, Allah odredio da ode u džennet. A ovaj što se je pravio ko kadija, što je znao gdje će kod, iz svoje oholosti, Allah je pošalje u džennet. Dakle, to je ti 5 stvari koje Ibrahim bin Edhem definiše kao razloge zašto Allah ne prima dovu. Kako vidite, nema ništa samo deklarativno. Mi se moramo dokazati svojom praksom da nam je stalo da nam Allah primi. I kaže opet, dova je projekat. I još jedan problem ima. Tako mi Allaha mi danas dove učimo više nego što su ashabi radili. Zašto? Zato što sam dove učimo. Ništa ne radimo. Svo vrijeme potrošili smo učenju doma, a zanemari smo akciju. Zanemari smo djelo. Dova dođe ko icing sugar, ko šećer po kolaču, kolač mora biti tu već da bi ti posuo šećer po njemu i da bi onaj šećer imao svoj smak. Ako nema kolača, ti posipaš šećer po tanjiru, nema od tog užitka, ništa, tu je slika manjkava, fali. Dova dođe ko konac, što djelo krasi. Ako te akcije nema, ako tog djela nema, veliki je upitnik. Hoće li dova biti primjena? Naša misija, moja i tvoja na ovom dunjaluku jeste da uložimo svaki mogući trud koji je u našoj mogućnosti. Kad dođemo do granice, kad više ne možemo, gdje staje naša mogućnost, onda stvar prepuštamo Allah. Onda! Ne odmah u startu, a nismo ni pokušali. To je aktivan pristup. To je pristup kako ga je primjenjivao poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa svojim ashabima. Ne zaboravite, alejhi selam je bio Allahov poslanik, najodabranije ljudsko biće na ovom svijetu, ali kad je kretao u boj, stavljao je pancir na sebe, da se zaštiti. Stavljao pancir, jer tamo je neprijatelj koji mu ne misli dobro. Duži ga Allah da sebe zaštiti koliko može, a ostatak prepusti uzvišenom Allah. For the sake of brothers who can't understand Bosnian, I would like just briefly to